Eto, sloni zastavu. Hoću sloni za Majde ne padneš sam. Da. Majde, mame da ne padneš. A, ja znaju. Leko da ne zaturiš. Evo to. Možda predložiti dvojici, trojici da sednu napred, zato što će napred prelepo, malo napravimo balans broda, sve bude lepo. Evo. Ne mora, ali Evo, ja ću. Idemo da sedemo na. Ja ću devojka da idem na. Mogu ja? Patron önünde. Yok. Samo. Nereye yapacaksınız? Önünde. Gel altı gidelim öyle. Belki Öyle. tamam. Herkes gitti. Bir o Znači, kadar. ja s ove strane da vas predurim. Neli, čekaj, Neli, ostavi tu slikanje. Ajde. Ajde. Altı yıl önce fotoğraf çekiyoruz. Ajde, tamam. Düz yola çıkalım. Ajde. Ajde. Haydi. Şey, ya. Haydi. Ajde. Bre yok. Da, Srpça. puno turskih i srpskih reči ima 3000. 3000 srpskih istih. Objasnim, ajde. Evet.